Međlis islamske zajednice u Tutinu uskoro će biti bogatiji za još jednu džamiju. Naime, porodica Čuljević odlučila se da uvakufi parcelu u selu Detane na domak Tutina, gdje će uskoro zablistati još jedna Allahova kuća. Kamen temeljcu prisustovali predstavnici mešijata islamske zajednice u Srbiji na čelu sa predsjednikom mešijata, muftijom doktorom Mevludom Efendijom Dudićem i glavnim imamom Međlisa u Tutinu, Vahjudinom Efendijom Ćosovićem. Ovom posebnom događaju za mještane sela Detane prisustovali su ramazanski gosti šejih Muhammed El Matrudi iz Saudijske Arabije, te Hafiz Seyd Kaja, Jusuf Unlu i Mukim Karekaš iz turskih gradova Erzuruma i Antalije. Svečanost svojim prisustvom uveličali državni sekretar u vladi Srbije Zaimre Džepović, glavni imam Međlisa u Novom Pazaru magistar Asmir Efendija Crnovršanin, glavni imam Međlisa Priboj Harun Efendija Eminagić, te direktor Centra za osobe ometene u razvoju u Tutinu Amer Efendija Đondić. Glavni imam Međlisa u Tutinu Vahjudin Efendija Ćosović zahvalio se prisutnima što su došli, ističući da je ovo najbolji način da se uđe u Mubarek mjesec Ramazan, a predsjednik Međlisa u Tutinu Edib Efendija Zukorlić poselamio je prisutne istakao da je ovo selo danas posebno jer će biti svjedokom na sudnjem danu da se u njemu spominjalo Allahovo Dželešanuhu ime. Evo nas ovdje na ovom parčetu Allahove zemlje, koje je od danas drugačije u odnosu na ostala zemljišta i u odnosu na ostala mjesta, jer će se od danas na ovom mjestu spominjati Allah subhanahu wa ta'ala i ono će oko Boga biti svjedokom na sudnjem danu pred Allaha subhanahu wa ta'ala da se na njemu zikrio Allah, spominjao Allah, veličalo Allahovo ime, iako Bog da kako za vakifa ovog zemljišta, tako i za sve one koji budu uzeli učešće da se sagradi ova Allahova kuća. Jedan od vakifa, Adnan Čuljević, zahvalio se svima, prvenstveno ulemi koja je odvojila dragocjeno vrijeme da učini ovo selo ponosnim. Mi smo počastovani od Allaha uzvišenog da je mi baš radimo, da mi budemo ovaj pokretači svega toga. Moram se zahvaliti i da ne zaboravim ljudima koji su prevalili dug put iz Njemačke i došli su ovdje da za jedan kratak vremenski period urade nešto što bi možda mi radili mjesec dana. Tako da, eto, da ne zaboravim nekog, da mi neko ne zameri, još jednom da vas poselamim, da vam mubarekliše mjesec Ramazan, da vam poželim sve najbolje i nadam se da ćemo se u možda skorije vrijeme, u jedan kratak vremenski period ponovo vidjeti ovdje, ali možda sa nekim drugačijim nijetom da prisustvujemo svi otvaranju džamije, inšallah. Već petu godinu za redom gost Sandžaka je šejh Muhammed El Matrudi. Obraćajući se prisutnima, podsjetio je da je prvo što je poslanik uradio nakon hidžre, sagradivši džamiju. Nešto što najbolje može čovjek učiniti na ovome dunjaluku jeste da sagrade džamiju, džamiju koju će se spominjati Allah dželešanu, zikriti i slaviti njegovu ime. El baraka fil mal, el baraka fil nefs, fil ruh, el baraka fil aile, el baraka fil tijara, el baraka fil kulli šej. Beričat, znači beričat u porodici, beričat u novcu koju ti Allah dao i beričat u svome životu kojeg živiš. Hatta sdekavna alladhina se ja'maluna fi bina hada al džama' min al umal, a idan hum fi baraka wa fi khairin azim. Svi oni koji budu htjeli da pomognu i oni koji budu radili na izgradnju ove džamije imat će veliku nagradu i oni će biti ako voda u velikom beričetu. Ashkuru Allah jalla wa ala jama'ana fi hadha al-yawm fi hadha al-mashru' at-tayyib al-mubarak an qul lakum tahiyyat ikhwanikum fi al-mamlaka al-arabiyya as-saudiyya alladhina yad'una lakum bil khair wa yuhibbunakum aydan. Ja zahvaljujem Allahu dželešanu koji me počastio da budem ovdje na ovom beričetnom mjestu i da budem svjedok ovoj izgradnji ove temelju izgradnje ove džamije i s time želim na kraju samo da vas prenesem salame na vaše braće iz Saudijske Arabije. Predsjednik mešihata muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, ističući da ništa ljepše nije moglo najaviti ulazak u mjesec Ramazan negoli kamen temeljac, ističe da ovo mjesto nikada do danas nije imalo džamiju, ali od danas, kako kaže, piše se nova stranica historije. Nekada Allah dželešanuhu odredi musibet jednome kraju, u hadisu stoji, a u tome mjestu se pojave ljudi koji prave i održavaju džamije. Pa Allah rad njihovog hatara promijeni svoju odluku i otkloni muku, tegobu, poteškoću i kaznu za taj kraj, za taj narod. Ja čvrsto vjerujem da su naši graditelji džamija, naši vakifi, naši obični muslimani
oni zasluži pa je nas Allah sačuvao ovim prostorima. Mnogo je dobro što imamo ove musafire iz arapskih država. I mnogo je dobro što imamo braću iz Turske. Ali mi je najdraže što imamo ovoga vakifa i ove vakife naše. Mi pravimo naše džamije. Mi čuvamo islam. E to je ono što se mi ponosimo sa našim običnim muslimanom. Nemaju ovi ljudi mnogo para, da znate, ali imaju srce veće od svih ovih pešterskih brda. Na kraju dovu je proučio magistar Asmir Efendija Crnovršanin uz tekbire, postavljen je i kamen temeljac za džamiju, brojni bošnjaci iz cijele dijaspore bili su prisutni i dali svoj doprinos u izgradnju ovog trajnog dobra. Nakon toga uslijedio je i ručak za sve prisutne.